U Bosni i Hercegovini nema pomenutih slučajeva. Epidemiološka situacija se inače ocjenjuje stabilnom. U protekla 24 sata zabilježena su 203 nova slučaja koronavirusa, 5 osoba je preminulo. Iako povoljna situacija u državi, BH građanima se postavljaju restrikcije prilikom ulaska u pojedine zemlje Evrope. Opširnije u izvještaju Jovanke Nine Todorović. U Bosni i Hercegovini, kada se uzme u obzir ova i prethodna sedmica, manji je broj novozaraženih u odnosu na prethodni mjesec. Još uvijek su u Bosni i Hercegovini na snazi iste mjere. Međutim, ne može se reći da se u potpunosti poštuju. Tako da su okolna skijališta prepuna. Iz Republike Srpske apelovali su na građane da se počnu pridržavati svih mjera, zato što su već bolnice u prethodna dva dana zaprimile veći broj pacijenata. U federaciji su inspekcije prethodnih dana, dakle, obilazili okolna skijališta i apelovali su, dakle, na građane da se pridržavaju mjera i distance. Ono što smo primijetili, dakle, na svim skijalištima, osim lokalnog stanovništva, tu su i turisti ne samo regije, nego i zapadnih zemalja. I dok su u Bosni i Hercegovini, dakle, mjere poprilično blage, za to vrijeme cijela Evropa se zatvara. Tako da je od danas za sve građane iz Bosni i Hercegovine koji putuju u Njemačku neophodan negativan PCR test plus 10 dana izolacije.